Skupština Tuzlanskog kantona je usvojila zakon o izmjenama zakona o izvršenju budžeta kantona za ovu godinu. Ovim izmjenama omogućena su investiciona ulaganja ustanove predškolskog odgoja. Na sjednici je prihvaćen nacrt zakona o zaštiti kulturne baštine. Ovaj zakon, kako je rečeno, nužno je donijeti jer je trenutno na snazi propis iz Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine donesen 1985. godine. Zastupnici su podržali i nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o robnim rezervama, a donesene su i izmjene odluke kojima se gradarstvu i pored toga što se za kredit za vodosnabdijevanje ovog grada iz budžeta kantona godišnje izdvaja 400.000 maraka, omogućava apliciranje na sredstva vodnih naknada Tuzlanskog kantona. Skupština kantona nije podržala izvještaj o realizaciji novčanih podrški u poljoprivredi i ruralnom razvoju u prošloj godini. Nisu podržani ni izvještaji o radu u prethodnoj godini javnih preduzeća, ustanova, agencija, odnosno samostalnih uprava. Neposredno pred početak njihovog razmatranja, zastupnici opozicije su napustili sjednicu. Na taj način iskazali su nezadovoljstvo jer nije uvažen prijedlog za pauzu, kao i zbog toga što je skupštinska većina podržala prijedlog da o izvještajima najprije diskusiju vode zastupnici, a potom da na eventualna pitanja i nejasnoće odgovore direktori, odnosno izvjestioci. Podsjetili su da je praksa da izvještaje prezentiraju izvjestioci, nakon čega se o njima otvara skupštinska rasprava. Predstavnici opozicije su iskazali nezadovoljstvo i što je na početku sjednice odlučeno da se poslanička pitanja i inicijative umjesto prije usvajanja dnevnog reda podnose na kraju sjednice. Imali smo situaciju da su nam suprotno poslovniku zabranili da postavljamo pitanja, to se nikad do sad nije desilo, prebacili su to na zadnju tačku. Sad kod rasprave o ovim izvještajima preduzeća, znači glasaju ponovo za zaključkom da nam oduzmu legitimno pravo da saslušamo i razloge vlade zašto su protiv i razloge zašto su za, ne znam, određene firme. Na taj način praktično mi imamo situaciju da nam predsjednik skupštine samo što još nije zabranio da diskutujemo. Nemogućnosti obraćanja direktora tih institucija da podnesu izvještaj Skupštini Tuzlanskog kantona o svom radu, a evo ako smo svi iščitali izvještaje, a vjerujem poslanice da su odgovorni iščitali izvještaje, da su ovi direktori javnih institucija u Tuzlanskom kantonu u 98% imali financijski rezultat uspješan. Sami ste bili prisutni danas da je početak Skupštine kasnio sa pauzom. Otišli smo na pauzu od sat i po i opet su bile pauze. Prema tome, ja dobro znam šta znači opstrukcija. I tu opstrukciju neću trpiti, dok sam ja predsjednik Skupštine. Napustili su samo zato što je kolega predsjednik Skupštine predložio, a mi ostali podržali da se poslanički sat koji je ranije bio, dakle, na početku sjednice, premesti na kraj, a i onda su stalnim zakazivanjem pauza istrpili to vrijeme, a onda su ponovo tražili po meni neopravdanu pauzu i onda su poslije toga demonstrativno napustili. Postavlja se pitanje, pošto će, ja vjerujem, ovi svi direktori koji danas budu smijenjeni, se žele, postavlja se pitanje ko će platiti troškove i ko će nadoknaditi štetu ljudima koji, ako sud vrati nazad, da se to radi. Sve što se radi, vjerujte, radi se po zakonu i po procedurama. Dakle, današnje izglasavanje, odnosno podržavanje već ranije odluke vlade o neprihvatanju izvještaja, ide se u pravcu smjene upravnih odbora, a nakon toga dolazi postavljanje novih upravnih odbora koji će da odluče o eventualnoj smjeni ili ostanku tih direktora. Skupština kantona nije prihvatila informaciju o stanju sigurnosti na području kantona u prošloj godini. Informacija o stanju obrta u prethodnoj godini dobila je podršku skupštinskih zastupnika.